Danas su zasedali lokalni odbornici 18. put u ovom sazivu. Sve tačke dnevnog reda usvojene su većinom glasova. Na sednici Skupštine opštine Stara Pazova, održanoj u velikoj sali Bele zgrade, lokalni odbornici razmotrili su i većinom glasova usvojili izveštaj o radu i finansijski izveštaj mesne zajednice Surduk za 2021. godinu, kao i program rada i finansijski plan Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova za 2022. godinu. Odbornici su sagledali i izglasali nacrt o izboru privatnog partnera i dodeli ugovora javno-privatnom partnerstvu za održavanje lokalne puta infrastrukture na teritoriji opštine Stara Pazova sa javnim plaćanjem. Usvojen je i predlog programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opština za 2022. godinu, kao i predlog o merama zaštite poljoprivrednog zemljišta od poljske štete. O 11 tačaka dnevnog reda na današnjoj sednici Skupštine opštine izjašnjavalo se 42 prisutna odbornika.